Ja sam Milena Petrović, distributer kompanije Forever Living Products, a sada ću vam predstaviti jedan izuzetan proizvod Jin Chia ili Zhen Shen. Jedan izuzetan preparat koji je dobijen kombinacijom kineske biljke Zhen Shena i američke zlatne čije. Kažemo da je ova biljka spoj istoka i zapada. Zhen Shen je poznat u tradicionalnoj kineskoj medicini kao biljka koja daje snagu, pojačava izdržljivost. U pojedinim periodima kineske istorije mera Zhen Shena bila je skuplja od iste mere zlata. Kada je vladar vladaru hteo posebnu počast da ukaže, onda mu je poklanjao koren Zhen Shena. Možemo da zamislimo onda koliko je značajna i važna ova biljka za naš organizam. Žvaću se u zavisnosti od toga kakav nam je krvni pritisak, tako se doziraju ove proizvodi, a pošto su većeg malo obima, onda treba požvakati od 1 do 4 u toku dana. Organizmu će dati snagu, pojačat će izdržljivost, izregulisat će hormonalni status, posebno dobre rezultate daje ukoliko je hiper ili hipo funkcija naše štitne žlezde, bilo koji da je problem, Jin Chia može da vrati ravnotežu naše štitne žlezde, može da vrati hormone u ravnotežu. Jin Chia, ukoliko je se preporučuje kod visokog krvnog pritiska, dozira se 1 dnevno, kod niskog krvnog pritiska 4, a normalan krvni pritisak treba je koristiti, onda se dozira 2 dnevno. Jin Chia treba da se koristi i u prevenciji, upravo zbog snage, zbog energije, sportisti koji je koriste imaju veću izdržljivost, a Jin Chia samim tim reguliše i krvni pritisak, pošto reguliše i kardiovaskularnu cirkulaciju. Jedan izuzetan proizvod za koji ćemo zaista biti zadovoljni, a što se tiče regulisanja funkcije štitne žlezde, ukoliko na štitnoj žlezdi postoje ciste, nodusi, uvećanja, onda treba koristiti antioksidativnu formulu iz ovog programa, o kome ćete sigurno imati prilike da se informišete tokom pregledanja ovih slajdova.